Drage petašice i petaši, dobar vam dan u našem još jednom online satu. Naredna 3 školska sata gledat ćemo film Koko i duhovi. Vjerujem da ste mnogi od vas već odgledali taj film, ali sad ćete ga gledati na jedan drugačiji, možemo to tako reći, profesionalni način. Kako je zamišljeno? Film Koko i duhovi gledat ćete na 3 puta. Odnosno 3 puta po pola sata. Nakon svakog odgledanog dijela filma riješit ćete zadatke koje sam vam ovdje zadala. Kad kažem da ćete film gledati kao profesionalci, onda ćete malo promišljati o ulogama osoba koje rade na filmu. Razmišljat ćete malo koliko je i kakav posao imao redatelj, scenarist, montažer, kostimograf, garderobijer te glumci. Danas ćemo i naučiti ove pojmove i njihova značenja, te vas molim da ih prepišete u bilježnicu. Dakle, kad govorimo o važnim osobama koje rade na filmu, prije svega i iznad svega, tu je redatelj. On je glavna osoba na snimanju filma, vodi snimanje filma i daje upute svim ostalima koji rade na filmu. Uz njega je izuzetno važan i scenarist. Osoba koja piše priču za film ili prilagođava književna djela za izvođenje. Vi znate kako je film Koko i duhovi nastao na temelju romana. Montažer je osoba koja montira, to jest povezuje filmske sličice i zvuk. Kostimograf je osoba koja osmišljava kostime i skice za njihovu izradu. Pa ću vas ja pozvati da svakako u ovom filmu promatrate odjeću. Garderobijer se također brine za kostime, međutim to je osoba koja ih čuva, te pomaže glumcima da ih odjenu. Što se pak glumaca tiče, oni glume razne glavne i sporedne uloge, a kažu da nema malih uloga. Ovu ste stvarčicu zasigurno svi vidjeli. Ona se naziva filmska klapa, a to je ploča s podacima o sceni i filmu. Nakon što ovo zapišete, vaš je zadatak da na YouTube-u pronađete film Koko i duhovi, te da pogledate prvih pola sata filma, i to do dijela kada ga teta Ruža potjera iz stana. Mislim na Koka, naravno. Nakon toga odgovorite na ova pitanja. Pitanja su: kako započinje film i prepoznaješ li voditelja dnevnika? Što znači biti braća po krvi? Molim da to kratko opišete. Promotrite odjeću, kao što sam već i najavila, i školske torbe, pa ih kratko opiši. Koje je Kokovo omiljeno jelo, ako je baš i ne voli pa se namršti kad mu mama stavi na stol, i što je doletjelo kroz prozor. Uživajte u gledanju filma Koko i duhovi.